U prva dva dana popisa stanovništva popisano oko 11.000 domaćinstava, odnosno 25.000 stanovnika, kažu u popisnoj komisiji grada Subotica. Mesna zajednica Mali Bajmok biće prvo naselje koje će dobiti kese za razdvajanje otpada. Prvim polaznicima informatičke obuke gerontološkog centra podeljene diplome o uspešno završenoj obuci. Otvoren rekonstruisani sportski teren u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. U obnovu uloženo 6,7 miliona dinara. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. U prva dva dana popisa stanovništva popisano je oko 11.000 domaćinstava, odnosno 25.000 stanovnika, rečeno je u popisnoj komisiji grada Subotica. Građani sve informacije i primetbe u vezi popisa mogu prijaviti komisiji putem telefona 626758. Kako saznajemo, građani su zvali ovaj broj kako bi rešili nedoumice koje su imali u vezi popisa, ali nije bilo primedbi na sam proces popisa stanovništva, što se ne može reći za kampanju koja je prethodila popisu. Sudeći po aktivnostima i međusobnim prepucavanjima organizacija koje imaju nacionalni, politički i omladinski predznak, uz slučajeve pritisaka na medije i zaključno sa preksinoćnom kamenicom kroz staklo Hrvatskog nacionalnog veća, kampanja za popis stanovništva u Subotici ličila je na predizborne kampanje. Subotičani su preko malih ekrana, interneta i novina mogli da gledaju, slušaju i čitaju o tome ko na koji način treba da se izjasni, odnosno da li neko nekog vređa svojom kampanjom, odnosno provocira, da ne kažemo ugrožava. Ne bi trebalo tako da ide. Nema šta da se izjavava. Ako se popis stanovništva, to je jedno drugo, a političari ne bi trebalo da se mesaju u polu o popis stanovništva, po mojem. Ja mislim da politika ne treba da ima veze sa ovim uopšte, ni jedna stranačka politika. Pa ja o ta prepucavanja, to za mene samo zamor i ja smatram da su to lično neodgovorne osobe. Profesor dr. Boško Kovačević sa Univerziteta Singidunum, komentarišući predpopisnu kampanju, smatra da je u pitanju vulgarno politikanstvo kojem pribegavaju politički subjekti sa etnocentričnim predznakom. Kovačević je mišljenja da njima popis ne služi ni za šta drugo, već samo da se utvrdi na koju brojku birača oni mogu računati u budućnosti, za šta smatra da je nacionalistički način delovanja. Jedan nacionalistički način političkog delovanja i faktički sva ova prozivanja, proizvodnje, raznih sukoba, stvaranje naponskih polja, u stvari su sjajan. Da li je sada provokacija ili odbrana, to je meni sasvim isto, su u stvari sjajan teren za politička vođstva da sada oni tu ubiru i uberu neki svoj poen u javnosti. Kovačević ne veruje da to može ostaviti posledice na multietničnost Subotice. Subotica naprosto već ima izgrađene kanale amortizovanja takve proizvodnje sukoba. To su naprosto neki incidenti, neki ekscesi koji traju kratko, dan, dva, tri, koji naprosto verovatno politička vođstva i političke etnocentričke stranke to obeležavaju u neki svoj dosije, svoje zasluga. Po popisu iz 2002. u Subotici živi 38,47% Mađara, 24,14% Srba, 11,24% Hrvata i 10,95% Bunjevaca od ukupnog broja stanovništva koje je brojalo 147.758 ljudi. Po pitanju nacionalnosti, 63,02% su rimokatolici, a 25,96% su pravoslavci. Biće zanimljivo kako će ove brojke izgledati posle ovogodišnjeg popisa, pošto građani mogu da odbiju da se izjasne po pitanju vere i nacije.
Osuđujući najnoviji incident prema institucijama Hrvatske zajednice u Subotici, gradonačelnik Saša Vučinić apelovao je na sve građane da sačuvaju prepoznatljivu toleranciju i poštovanje različitosti kao vrednosti koje su oduvek odlikovale naš grad. Još jednom pozivam sve građane da u predstojećem popisu uzmu učešće i na njemu se izjasne potpuno slobodno i u skladu sa sopstvenim uverenjima i osjećanjima. I pre i posle popisa, ma kako se izjasnili, svi treba da ostanu pre svega Subotičani, a to znači građani naučeni i spremni da u slozi žive sa svojim komšijama, sa kojima dele i dobro i zlo vekovima unazad, navodi se u saopštenju gradonačelnika Subotice Saše Vučinića. Vlada Hrvatske najoštrije je osudila razbijanje prozora na zgradi sedišta Hrvatskog nacionalnog veća u Subotici, navodeći da taj vandalski čin ima za cilj zastrašivanje Hrvata u toku popisa stanovništva u Srbiji. Nepoznata osoba je kasno u subotu bacila grumen asfalta na prozor prostorija HNV-a u Subotici i razbila ga, pri čemu je načinjena materijalna šteta od oko 4000 dinara. U saopštenju Hrvatske vlade se ističe da je to posljednji u nizu napada na institucije Hrvatske manjine u Srbiji. Tom činu je prethodilo ispisivanje grafita Srbija na zgradi Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i Hrvatske bunjevačko-šokačke stranke, kao i uništavanje reklamnih panoa HNV-a kojima se Hrvati pozivaju da izraze svoju pripadnost na popisu stanovništva. Republika Hrvatska će i diplomatskim putem zatražiti od vlasti u Republici Srbiji zaštitu hrvatske manjine u skladu sa potpisanim bilateralnim ugovorima, saopšteno je iz Zagreba. A Savez bačkih bunjevaca ukazuje da svaka provokacija na nacionalnoj osnovi uvek ima za posljedicu reakciju kao novu provokaciju. Posljedice su pogubne i ogledaju se u narušavanju međunacionalnih odnosa. Provokacija Hrvatskog nacionalnog veća, učinjena slanjem poziva za izjašnjavanje na popisu kao Hrvat, na ime i prezime mnogih bunjevaca i Srba, očigledno je imala za cilj da izazove nove incidente i da se prikaže javnosti kako je navodno ugrožena hrvatska manjina u Srbiji. Savez bačkih bunjevaca osuđuje svaku vrstu provokacija i napada na institucije bilo koje nacionalne manjine, pa tako i hrvatske. Ova stranka zahteva da se incident kada je razbijen prozor na zgradi sedišta Hrvatskog nacionalnog veća u Subotici razjasni, počinioci pronađu i javnosti saopšti šta se zaista dogodilo i kakve su sankcije preduzete. SBB zahteva i da tužilaštvo pokrene postupak i utvrdi odakle HNV u birački spisak po kom su slali pozive građanima na ime i prezime u očiglednoj nameri da izazovu tenzije na nacionalnoj osnovi u Subotici i na severu Bačke. Posjedovanje biračkih spiskova i podataka o građanima, a naročito korišćenje ovih podataka, je krivično delo. Mnogi građani su uplašeni ko po kom osnovu i koje podatke posjeduje o njima, a da oni to ne znaju. Priča da su imena vađena iz telefonskog imenika je očigledna laž, nova provokacija i pokušaj zataškavanja krivične odgovornosti, navodi se na kraju saopštenja ove partije. I Bunjevačka stranka Vojvodine izrazila je protest povodom akcije Hrvatskog nacionalnog veća slanja, kako se navodi, iritirajućih pisama na adrese građana. Bunjevačka stranka Vojvodine tvrdi da adrese građana kojima su slali pomenuta pisma nisu iz telefonskog imenika jer ih u imeniku nema. Nastojimo da verujemo da će, želeći da se očuva institucija HNV-a, naći među sobom krivce, imenovati ih i preduzeti adekvatne mere. U suprotnom, to će učiniti naše institucije. Također apelujemo na zaštitnika građana da preduzme sve aktivnosti koje bi mogle razrešiti slučaj i zaštititi građane od neobuzdanih i uznemiravajućih napada u pismima koja građani dobijaju, navodi se na kraju saopštenja. A u toku prva dva dana trajanja popisa više građana prijavilo je nepravilnosti u vezi sa upisivanjem njihove veroispovesti, saopštilo je udruženje Ateisti Srbije ispred Koalicije za sekularnu državu. Popisivači su, kako se navodi, odbili zahtev građana da budu upisani kao ateisti ili nereligiozni uz netačno obrazloženje da takva mogućnost nije predviđena pravilima popisa. Na insistiranje popisivača ti građani su upisani kao da se nisu izjasnili, iako su se jasno izjasnili kao ateisti ili nereligiozni, stoji u saopštenju Ateista Srbije. Navodi se da to predstavlja grubo kršenje pravila kojeg je bilo i na prethodnom popisu 2002. Podsjećamo da je Republički zavod za statistiku više puta saopštio da građani imaju pravo da se na popisu izjasne kao ateisti ili nereligiozni, dodaje se u saopštenju.
Od 4. do 6. oktobra ove godine u Minhenu će se održati najveći evropski sajam investicija i nekretnina Exporil 2011. Oko 1600 izlagača iz 34 zemlje sveta na 64.000 kvadratnih metara izložbenog prostora ponudit će investitorima lokacije za brownfield i greenfield investicije. Gradnja nekoliko nemačkih fabrika u Malom Bajmoku u dobroj meri je rezultat prethodnih nastupa Subotice na sajmu investicija u glavnom gradu Bavarske, saopšteno je iz Gradske kuće. Delegacija grada Subotice, koju predvodi gradonačelnik Subotice Saša Vučinić, sastaće se i sa rukovodstvom grada Minhena, sa kojim Subotica ima dugogodišnju uspešnu saradnju. Gostujući u subotnjem infobloku U Eko televizije, gradonačelnik Subotice Saša Vučinić najavio je da će se na velikom tržištu atraktivnih lokacija naći ponuda grada Subotice u kojoj će biti zemljište koje nudi preduzeće Park Palić i mogućnosti ulaganja u subotičke industrijske parkove koje predstavljaju privredno-tehnološki parkovi Subotica. Kao i svake godine, dakle, Park Palić sa jedne strane i privredno-tehnološki parkovi sa druge strane, lokacije 53 hektara u Malom Bajmoku, 144 hektara kasarne i poligona. Od ove godine ćemo prezentovati mogućnosti prve kasarne, pošto smo u kontaktu sa ministarstvom, izrazili smo želju da otkupimo i prvu kasarnu i naravno ono što je uvek značajno da u materijalima koje podelimo i jedan mali prikaz grada o tome šta je to istorija od Subotice, da pokažemo da ovaj grad ima industrijsku tradiciju, da ima kulturnu tradiciju. Ono što je vrlo bitno, čuli ste i od ljudi iz kontinentala, da pokažemo da smo jedna multietnična sredina, dakle, gde su ljudi navikli na različitosti, gde i taj neki menadžer koji dođe kao Nemac neće imati neprijatnosti, da ljudi znaju da poštuju i razlikuju dobre od loših ljudi, a da nisu važne nikakve druge predznake, da li nacionalne, da li verske ili bilo koje druge. Poljoprivreda Srbije u vremenu od januara do kraja avgusta 2011. godine izvezla je proizvoda u vrednosti od 1,7 milijardi dolara, što predstavlja rast od 35% u odnosu na isti period prošle godine. U istom periodu vrednost uvoza iznosi 751 milion dolara, što je rast od 20,5%. Tako je Agrar Srbije za prvih 8 meseci ostvario suficit od 972,5 miliona dolara, a stopa pokrivenosti uvoza izvozom iznosi 229,4%, dok poljoprivreda u ukupnom izvozu Srbije učestvuje sa 21,9%. Saradnik u Centru za naučno-istraživački rad Privredne komore Srbije Vojislav Stanković ističe da su najvažniji proizvodi agrarnog porekla u izvozu kukuruz u vrednosti od 285,6 miliona dolara, malina 71,8 miliona, šećer 68,4 miliona, pšenica 64,9 miliona, a jestivo ulje od suncokreta je prodato u svetu za 57,2 miliona dolara. Albanski hakeri oborili su internet prezentaciju predsjednika Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Šandora Egerešija, koja se nalazi na web adresi www.predsjednikskupstine-apv.rs. Hakeri su se potpisali kao Red and Black Hackers, a na stranici je upućen pozdrav albanskoj i muslimanskoj braći. Slučaj je prijavljen Ministarstvu unutrašnjih poslova, odseku za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, a internet prezentacija predsjednika Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine biće osposobljena u što kraćem roku. U Banji Vrućici u Republici Srpskoj održan je seminar povodom 100 godina od održavanja Velikog slovenskog novinarskog kongresa. Novinari iz Republike Srpske, Srbije i Rusije razgovarali su o saradnji novinarskih organizacija. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik novinarima je predstavio trenutnu političku i ekonomsku situaciju u Republici Srpskoj, nakon čega je usledilo neformalno druženje. Svaka saradnja novinara može pomoći samo razvijanju profesije i predstavlja iskorak Udruženja novinara Republike Srpske prema svetu, rečeno je na skupu. Novinari su ocenili da je skup bitan zbog unapređenja saradnje Udruženja slovenskih novinara. Znači, ruski mediji pokrivaju Balkan i izveštavaju sa Balkana, a otvaraju se mogućnosti saradnje prema ruskim fondovima koji također postaju zanimljivi za medije iz ovog, znači, koji možemo zajedno realizovati određene projekte iz raznih oblasti. Mislim da to je u stvari dobar korak unapred. Znači, ne mogu da kažem da mi smo izgubili zadnjih 100 godina, ali moram da idućih 100 godina da povećamo našu saradnju, pa budimo složeni.
Novinari u većini zemalja u regionu imaju slične probleme. Zbog toga je važno njihovo povezivanje i razmjena iskustva, kako bi se poboljšao položaj novinara. Smatram da je pitanje modernizacije medija izuzetno aktuelno u svim slovenskim zemljama, da je također i pitanje podizanja profesionalnih standarda nešto što nas zajedno okuplja, a Udruženje novinara Srbije već dosta dugo razmišlja o ideji da prostor bivše Jugoslavije treba da bude u novinarskom smislu potpuno otvoren i da svaki novinar, a naročito iz Republike Srpske, u Srbiji treba da se osjeća u profesionalnom smislu kao kod kuće. Neophodno je obezbediti profesionalnost i neutralnost medija i zbog toga je bitno da se realizuje ideja udruživanja slovenskih medija, rekao je na skupu predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Mediji u Srpskoj su nezavisniji u odnosu na druge zemlje u regionu. Dodik je uputio i kritiku novinarima Srbije da ne izveštavaju dovoljno o dešavanjima u Srpskoj. Ne kontrolišemo njihovu reklamnu i drugu marketinšku aktivnost, tako da su oni slobodni u izboru i samog programskog sadržaja, naravno i odnosa u komercijalnom smislu. I mislim da je ta sloboda daleko veća nego u mnogim zemljama u okruženju. Evo, u ovom regionu i čak je to i kroz ocjenu o nezavisnosti medija, mislim da je Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, na jednom od najviših nivova ovdje u regionu. Seminar je završen u nedjelju. Predložena je saradnja između pomenutih udruženja, tako da iste povlastice imaju novinari Srpske kada dođu u Srbiju i obrnuto. Pored toga, Udruženje novinara Srbije kolegama je ponudilo školu web novinarstva. A prvog dana oktobra u Subotičkoj bolnici došle su na svet trojke, Sofija, Ognjen i Marko. Andreja i Anđelko Orelj dobili su iz programa vantelesne oplodnje trojke. Prva je na svet došla devojčica Sofija, teška 2250 grama i dugačka 48 cm. Zatim Ognjen, težak 1920 grama i dugačak 45 cm. A potom i Marko, koji je u momentu kada je rođen imao 2000 grama i 45 cm. Sve tri bebe dobile su ocenu 9/9. Trenutno su stabilno i dobro. Trudnoću je vodio profesor dr. Aleksandar Radulović, koji je u subotu u 11.40 sa brojnom ekipom lekara i medicinskog osoblja porođaj završio carskim rezom. Ovo su druge trojke u Subotici ove godine, a prethodne su rođene u novogodišnjoj noći, kada je Sandra Mačković rodila dve devojčice i dečaka. A povodom Dečije nedelje, Čistoća i lokalna samouprava organizovali su takmičenje između škola u razdvajanju i prikupljanju otpada pod nazivom Recikliraj i pobedi. U trajanju od mjesec dana učenici će sakupljati sekundarne sirovine, otpadni papir i plastičnu PET ambalažu. Sve škole će dobiti novac od prodati sirovine, a najbolje će biti i nagrađene. Saradnja sa javnokomunalnim preduzećem Čistoća traje već nekoliko godina. Subotički osnovci i srednjoškolci učestvuju u svim akcijama, počev od akcije Očistimo Srbiju, i redovno se u školama prikupljaju PET ambalaža, hartija, i to se predaje javnokomunalnom preduzeću. Ova akcija je akcija koja će dati ne samo edukativni karakter, nego će dati jedan podstrek našim osnovcima, jer u okviru ove akcije predviđene su i nagrade za najbolje odeljenje i za najbolju školu. Mesna zajednica Mali Bajmok bit će prvo naselje koje će dobiti kese za razdvajanje otpada. U Čistoći kažu da će se od jeseni realizovati ovaj pilot projekat. Cilj je da se građani edukuju kako da čuvaju okolinu i razdvajaju otpad. U okviru Subotičke Čistoće radi selektivni centar. Sakuplja se papir, plastika, PET ambalaža i aluminijumske limenke. Elektronski otpad se sakuplja i skladišti u centru. Žičani kontejneri koji su postavljeni u gradu nisu adekvatni za sakupljanje i odvajanje papira i kartona. Gradska odluka poznaje neke stare sisteme. Sad su došlo vremena kada mora da se vodi računa o reciklabilnom otpadu, mora da nam pomogne u svemu tome komunalna policija i naravno saobraćajna policija, jer ljudi koji to odnose šetaju ovim gradom, upravo voze ovim gradom, na neprimeren način to sve i tako dalje.
Na gradsku deponiju u takozvanu Aleksandrovačku baru godišnje se odloži oko 50.000 tona otpada. Od toga je 15% papira, a 14% PET ambalaže. To je otpad koji može da se reciklira i u budućnosti će se raditi na tome da što manje reciklabilnog otpada se odlaže na deponiju. Sve do ove godine radilo se uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine i Fonda za životnu sredinu na opremanju i na izgradnji reciklažnog centra. Sada možemo reći, kao što ste čuli i od Zvonka, to je za sada ide nekom uzlaznom linijom i imamo i dovoljno ljudi koji može da obradi ovu količinu reciklabilnog otpada koji se prikuplja. Otkup plastike i papira se vrši po sljedećim cenama. PET ambalaža i boce od 200 do 500, 12 dinara po kilogramu. 500 i više, 16 dinara. Mešana plastika i folija od 200 do 500 kilograma, 11 dinara, a 500 i više, 13 dinara po kilogramu. A za papir i karton, 3 dinara po kilogramu. Za aluminijumske limenke se plaća 70 dinara po kilogramu. A prvih 30 subotičkih penzionera zvanično je informatički pismeno. Prvim polaznicima informatičke obuke gerontološkog centra podeljene su diplome o uspešno završenoj obuci, kursevi i dalje traju, a interesovanje penzionera je toliko da su formirane i liste čekanja. U gerontološkom centru planiraju da prošire obuku, na osnovu čega očekuju da oko 500 starih sugrađana prođe ovu vrstu obuke. Informatička obuka penzionera pobudila je veliko interesovanje među našim najstarijim sugrađanima. 31 penzioner je danas dobio diplome o uspešno završenoj obuci, još 20 penzionera trenutno pohađa obuku, i to na mađarskom jeziku, dok je čak 187 penzionera na listi čekanja. Jako mi je dobro došlo, jer sada mogu sa čerkom iz Beča da se vidim, da vidim unuče, da se čujem, a sa bratom iz Kanade se dopisujem. Drago mi je što sam ovo završio, jer što mi Bonaćini kažemo, sad sam se malo izjednačio sa svetom. Do sad nisam bio jednak sa svetom. Prvo moram kupiti kompjuter jer nemam i onda ćemo vidjeti. Verovatno ovaj nastavak tečaja. Obuku su izvodila tri inženjera informatike kao praktikanti u gerontološkom centru. Ideju informatičkog opismenjavanja penzionera podržalo je i Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, koje je doniralo 26 računara gerontološkom centru. Nakon što obuke budu završene, računari će biti raspoređeni po gerontološkim klubovima u gradu, kako bi penzioneri kao šah i domine i računare i pristup internetu imali na dohvat ruke. Pa ono što jeste dobro, što mogu da kažem, da smo mi njima apsolutno besplatno omogućili, i ono što sam rekao kada je kurs počinio, a to jeste da smo ove računare podelili na sve lokacije naše u gradu i da svaki penzioner može, kao kada je žedan, da uđe, uzme čašu vode i napije se vode, može da uđe u bilo koju prostoriju gerontološkog centra, koristi računar i dobije informaciju koja mu je neophodna. Gerontološki centar planira da ponudi saradnju i udruženju penzionera i udruženju invalida rada, kako bi više od 500 njihovih članova postalo informatički pismeno. Subotica je među prvim, ako ne i prvi grad u zemlji koji je svojim stanovnicima u trećem dobu ponudio ovakvu mogućnost usavršavanja. Smatram da postojalo je i uvek će postojati jedan broj savjesnih profesionalaca, ali izuzetno je značajno da se nikad generacijski prelazi ne osete, nego da se luča profesionalnosti, humanosti i u brizi o starim ljudima ide iz ruku u ruku. Zahvaljujući i ovoj obuci, Subotica će biti informatički pismenija u odnosu na druge gradove. Tačan broj informatički pismenih daće ovogodišnji popis, gde se po prvi put nalaze i pitanja vezana za poznavanje i korišćenje računara. A u proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda, 5 sa nastradalim licima i 5 sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama dve osobe su poginule, jedna osoba je zadobila teške telesne povrede, dok su dve lakše povređene. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica intervenisala je 32 puta. Svi požari su bili malog intenziteta i manje materijalne štete.
Zbog radova na mreži, bez struje će sutra od 9 do 12 časova ostati potrošači u delu ulice Ivana Antunovića od Dinka Šimunovića do Beogradskog puta, zatim u Dinka Šimunovića, Moravskoj, Ibarskoj, Drinskoj, Đurđinskoj, delu Zadarske i delu ulice Blaška Rajića između ulica Ivana Antunovića i Skerlićeve. Zatim Idrijska, deo Nade Dimić između Ivana Antunovića i Skerlićeve, Jadranska, deo Đure Stantića i deo Skerlićeve između Jadranske i Ivana Antunovića, početak ulice Jaše Ignjatovića do Dragutina Domjanića, kao i ulica Dragutina Domjanića. Pokrajinski sekretar za omladinu i sport Modest Dulić i član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam Nemanja Simović svečano su predali nastavnicima i deci osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj saniran i u potpunosti rekonstruisan otvoreni teren. Deca pomenute škole moći će nesmetano i kvalitetnije da obavljaju nastavu fizičke aktivnosti. Vrednost investicije je nešto više od 6 miliona dinara. Posle rekonstrukcije slačionica deca osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj dobila su i dva nova terena sa tartan podlogom. Pokrajinsko ministarstvo za omladinu i sport zajedno sa lokalnom samoupravom grada Subotice izdvojilo je više od 6 miliona dinara za sanaciju i rekonstrukciju otvorenih terena u pomenutoj školi i ovim omogućilo da nastavnici i deca mogu nesmetano i kvalitetnije da obavljaju nastavu fizičke aktivnosti. Naši učenici postižu odlične rezultate u svim segmentima sporta, da će sledeće godine uz ovakav teren postizati još bolje rezultate. Ovom prilikom se zahvaljujem još jednom Pokrajinskom sekretarijatu za omladinu i sport, gradu Subotica i naravno Direkciji za izgradnju grada, koji su stvarno pomogli i koordinirali radovima tokom septembra meseca. Zadovoljstvo mi je što je grad Subotica je prepoznala još jednu dobru inicijativu Sekretarijata za sport i omladinu vlade autonomne pokrajine Vojvodine i uključila se u realizaciju ovog projekta, apsolutno partnerski. Zahvaljujući tome mi danas imamo nove, moderne terene u školi Jovan Jovanović Zmaj, terene koji će omogućiti ne samo osavremenjivanje nastave fizičkog vaspitanja i bolje uslove za rad školskih sekcija i sportskih klubova koje ovde rade, nego će na ovaj način i građani, radijalci i okolnih mesnih zajednica imati mogućnost da na modernim, savremenim terenima upražnjavaju svoje sportske aktivnosti. Do kraja godine očekuje se realizacija još ovakvih projekata. Do sada je na teritoriji grada izgrađeno 10 terena, uključujući terene u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. Ovo su 9. i 10. teren, pošto da sada nismo imali prilike da dva terena zajedno otvorimo spojena. Naravno, ovde se ne završava priča, već za 10 dana možemo da najavimo otvaranje, završetak radova na nadogradnji hale sportova. Sportska hala koja je rađena po evropskim standardima, koja u okviru sebe ima i lift za osobe sa posebnim potrebama, a i ta hala je blizu ovde, tako da verujem da će sa velikim zadovoljstvom koristiti i đaci osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Ovo je nastavak projekta koji je započet 2007. godine i do sada je uloženo preko 350 miliona dinara za ovakve i slične projekte. Cilj je da se u svim naseljenim mestima gde postoje mogućnosti za to da se osposobi, sanira, adaptira i izgradi teren, da bi se građanima omogućilo da svoje slobodno vreme provode na lepim i uređenim sportskim objektima. A u nastavku slede i ostale sportske informacije. Posle odbojkaša koji su se domogli zlata na evropskom prvenstvu i odbojkašice su pred domaćom publikom u Beogradu u finalu evropskog prvenstva pobedile Nemačku sa 3-2 u setovima. 16-25, 25-20, 19-25, 25-20 i 15-9. Naše odbojkašice uspjele su da posle vodstva Nemica od 2-1 u setovima i 6-0 na početku četvrtog seta preokrenu rezultat i slave na kraju sa 3-2. Naša sugrađanka Sanja Malagurski bila jedna od zaslužnih za pobedu naše reprezentacije. Sigurno da je najveći uspeh popeti se na krov Evrope, kao što kažu, pred svojom publikom, pred prepunim pionirom, pred ovako divom atmosferom. Mogu da kažem stvarno da mi je prepuno srce što su svi od prvog do poslednjeg trenutka bili sa nama i kad nije išlo oni su nas nosili, pomagali nam da jednostavno prebrodimo te neke trenutke. Futbaleri Spartak Zlatibor Vode ubedljivo su poraženi od ekipe Jagodine sa 4-0 u okviru 7. kola Jelen Super Lige. Ovo je tek prvi poraz subotičkih futbalera u novoj sezoni. Golove za goste postigli su Mudrinski u 7. i 26. minutu utakmice. Treći gol, odnosno autogol, postigao je domaći igrač Otašević, kada se lopta posle prodora Mudrinskog odbila od noge subotičkog igrača i ušla u nebranjeni deo mreže golmana Aleksića. Imali su prilike domaći igrači Nosković i Torbica, ali je rezultat ostao nepromenjen. Ubedljivu pobedu je
Jagodinci potvrđuju 89. minutu kada Ersen Ivić sa desne strane uposlio Stojanovića, koji pogađa suprotni ugao golmana Aleksića i postavlja konačnih 4-0. Sada sledi dvonedeljna pauza zbog obaveza reprezentacije Srbije, a posle toga subotički futbaleri idu na teško gostovanje u Beograd na Megdan futbalerima Partizana. A ja jedno što mogu da kažem, da se duboko izvinjavam našoj publici, našim navijačima na ovom teškom porazu. Presekao nas je taj prvi gol, međutim nismo smeli da uđemo u nervozu. I pre drugog gola postignutog strane Jagodine, Jagodina imala šansu prečku, tako da nam je visio i taj drugi gol. Nismo umeli to znalački da iznesemo, bar da odemo na poluvreme sa gubitkom od 1-0. Međutim, videli ste sve kako se dešavalo. Ovo je jedna velika opomena za mene i moje fudbalere. U našem gradu danas boravi omladinska fudbalska reprezentacija Srbije, dečaci rođeni 93. godine i mlađi. Povod je odigravanje dve prijateljske utakmice protiv reprezentacije Slovačke. Ovo je ujedno i poslednja provera naših fudbalera pred odlazak na kvalifikacioni turnir za evropsko prvenstvo. Utakmice će se igrati na stadionu fudbalskog kluba Bačka. Prva utakmica igra se sutra od 15:30, dok je druga dva dana kasnije sa početkom u 12:00. Rukometaši Spartak ovaj put u drugom kolu prve lige Srbije savladili su ekipu Bane Raška sa 29-22. Posle početnog vojstva gosti od 1-0 domaći su preokrenuli rezultat i poveli sa 8-5. Do kraja utakmice domaći su pametnom igrom održavali rezultat i na kraju ubedljivo triumfovali sa 29-22. Najefikasniji u redovima Subotičana bio je Todorović sa 6 golova, dok sa čak 10 domaćih rukometaša upisalo u listu strelaca. U hali sportova održan je 36. memorijalni turnir William Harangoz u stonom tenisu. Za razliku od ranijih sezona ove godine su nastupili takmičari koji igraju u domaćoj ligi. Uprkos toj činjenici, ljubitelji ovog sporta mogli su videti veoma zanimljive partije. Pobednik u muškom singlu je Đorđe Boričić, koji je u finalu savladao Marka Petkova sa 4-2. U konkurenciji devojaka pobednica Anet Maksuti, koja je u finalu savladala svoju klupsku koleginicu Alice Đurčik, takođe sa 4-2. Što se tiče predstavnika domaćeg Spartaka, Stefan Kostadinović i Robert Takarić su prošli u glavni žreb, prošli su i prvo kolo, ali su ih na putu do četvrtfinala zaustavili Fischer, odnosno Savić. Održano je takmičenje u konkurenciji Dublovo muškom dublu, Boričić i Gordić bili su bolji od Marića i Savića i slavili sa 3-1. U ženskoj konkurenciji Maksuti i Tružinski su savladali par Đuričić-Radonić sa 3-2. Da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 11, a maksimalna dnevna 25 stepeni Celzijusovih. Bioprognoza će i dalje negativno uticati na asmatičare i srčane bolesnike, pa im se i preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije u blažoj formi. Neophodna pažnja svima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U prva dva dana popisa stanovništva popisano oko 11.000 domaćinstava, odnosno 25.000 stanovnika, kažu u popisnoj komisiji grada Subotica. Mesna zajednica Mali Bajmok biće prvo naselje koje će dobiti kese za razdvajanje otpada. Prvim polaznicima informatičke obuke gerontološkog centra podeljene diplome o uspešno završenoj obuci. Otvoren rekonstruisani sportski teren u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. U obnovu uloženo 6,7 miliona dinara. Sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge i komentarisati aktuelna dešavanja. Gledali ste Infoblok, ostanite dalje uz program UEko televizije.